U Zvorniku je održana 32. sjednica Skupštine grada na kojoj se raspravljalo o kreditnom zaduženju kod Svjetske banke. Zvornički odbornici danas su donijeli odluku da se grad kreditno zaduži kod Svjetske banke za 11 miliona maraka. Kredit se uzima zbog realizacije projekta izgradnja vodovoda Zapad i rekonstrukcija vodovoda Kozluk. Predviđeno je da period otplate ovog kredita bude 32 godine, a ukupne kamate će iznositi preko 12 miliona maraka. To su trenutno najpovoljniji uslovi koji mogu da se naći na tržištu kapitala. To su uslovi koji su bili za gradnju svakog od vodovoda. I vodovoda Sjever i vodovoda Pilca lokalne faze 1, faze 2 i evo sada vodovoda Zapad. Ovo je jedan od preduslova da se dalje nastavi sa realizacijom ovog projekta gdje će 1000, skoro 200 domaćinstva već u sljedećoj godini jedan značajan dio njih dobiti mogućnost da se priključi na gradsku vodovodnu mrežu. Što se tiče uslova, kamata je Euribor plus određeni procenat, to je negdje oko sada 5%. Rok je 32 godine da se sredstva vrate, 7 godina je grace period. Odbornici lokalnog SDS-a glasali su protiv kreditnog zaduženja. Ja sam danas na današnjoj sjednici bio protiv. Dakle, smatram da je kreditno zaduženje od 11 miliona, da nismo dobili dovoljno objašnjenja. S obzirom da slušamo već duži period izvještaj raznih javnih ustanova gdje se kaže da je korona, rat u Ukrajini i sve ostalo jako utiče, i pitanje je da li je momenta da se u ovom trenutku zadužimo za novih 11,5 miliona. Mi ne znamo stvarnu situaciju da li ti ljudi uopšte imaju vodu ili je ovo priključak na gradsku vodu. Mislim da je jako neozbiljno da na jednoj sjednici na dva papira donesemo odluku o kreditnom zaduženju od 11,5 miliona. Na odlukom većine grad ide u zaduženje, a plan za završetak radova na izgradnji vodovoda Zapad je jedna godina.